Danas malo iza podneva na očigled brojnih prolaznika u ulici 4. Crnogorske u centru Berana došlo je do razmjene vatre između dvije zavađene grupe. Viši državni tužilac Hasan Lukač nakon završenog uviđaja kazao je da se pucnjava desila na ulici između dva ugostiteljska objekta. Tom prilikom su ranjena dva muškarca. Radi se o licu R.I. i kojom prilikom je zadobilo teške tjelesne povrede. Zapravo radi se o licu koji je tu slučajno sjedio i vjerovatno da taj neki zaluteli zrno, odnosno metak ga je pogodio, dok je drugo lice kao učesnik tog događaja također ranjeno i zadobilo je teške tjelesne povrede i radi se o licu koje je nama dosta poznato sa inicijalima JN. Još uvijek nije poznato koliko je osoba učestvovala u obračunu, a za počiniocima koji su u bjekstvu se traga. Prilikom istrage izuzet je veći broj dokaza koji će biti poslati na vještačenje. Za sada nismo pronašli osim čadora, nismo pronašli pištolje. Izuzeti su tragovi, također garderoba od lica koje su zadobili te povrede i bit će predmetno vještačenja. Odmah nakon pucnjave povrijeđeni su prevezeni u Beransku bolnicu. Muškarac starosti 65 godina koji je zadobio ustrelnu ranu u gornjem dijelu trbuha. Završena je operacija, on je stabilnih vitalnih funkcija i operacija je dobro prošla. Drugi pacijent je starosti 30 godina, ima dvije prostrelne rane, jedna je rana u predijelu desnog lakta gdje se radi o malo težem prelomu kosti, a druga je u predijelu lijevog kuka gdje je prostrel kroz mekat tkiva. Većina građana koje smo zatekli na mjestu pucnjave nije željela da komentariše današnji incident. Rijetki koji su stali pred našu kameru ne kriju zabrinutost. Ovo je divlji zapad, ali u najgorem onom obliku. Dosta nam je bića od korone, no još da ginemo. Iz Višeg državnog tužilaštva iz Bijelog polja kazali su da će nakon vještačenja dokaza i uzetih izjava od očevidaca imati više informacija o čemu će blagovremeno obavijestiti javnost. Do zaključenja ovog priloga iz Uprave policije televiziji Crne Gore nije stiglo zvanično saopštenje o današnjoj pucnjavi u Beranama.